Спаси к животу, мати, суши живота, и молитвами твоими избавляешь и от смерти души. Savršeno naredio zemlju primili bez vrste prodaje za potrebu i hranu našu. Ti si učinio da su tri radiće i da njiva hranjenih seme milona, ili svetlih lica nepolegovanih u raskoši. Ti sam sve blagi care, blagoslovi semena vas sa raznim hodovima i verne koji od njih pokušaju osveti, jer sluge tvoje prinesušalo slavu tvoju i u čast. Te blagoslovene slave, ladiće se naše Bogorodice i Hristovljeve Marije, čiji spomen vršimo. I u spomen onih koji preminuše blagočestivoj veri, ispuni blagi sve spasnostne molbe. Onima koji lepo spremiše ovo i spomen vršim, danas na sadju večer dobara tvojih. Molitvama kreće ste, ladiće se naše Bogorodice i Hristovljeve Marije, sa jednoroditim sinom, svesnikom i blagim životvorim tvojim duhom, sada i uvek i vekom i vekom. Gospodu se promolimo. Gospode Bože naš, ovo ti prinosimo u slavu i u čast, preblagoslovene slave, vladičice naše Bogorodice, i prisna Djeve Marije, čijim molitvama si milosrdni Gospode, pomiluj i spasi nas. Ti mučenici, že dobre stradalčestvo vaše i vječaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Kriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radova. Prečiste svoje matere, prepodobnih i bogonosnih otaca naših i svi sveti da nas pomne i spase kao blagi čovek poljubio. Molitvama svetih otaca naših Gospoda Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Poštovani gospodine gradonačelniče,
svi predstavnici grada Pirota, kulturnog i javnog života ovoga grada, draga braće i sestre, neki srećan današnji praznik i slava grada u kome živite, u kome radite. Danas smo se ovde sabrali da proslavimo onu koja je slavnija od Serafima i Heruvima, da proslavimo Presvetu Bogorodicu koja je sobom poslužila najvećoj tajni u istoriji roda ljudskog. Ona je rodila Spasitelja, Gospoda našeg Isusa Hrista, i nju je Gospod proslavio tako što je svi naraštaji zovu blaženom. Presveta Vladičica Bogorodica jeste naša zaštitnica i molitvenica i posrednica od Gospoda. Ona je brza pomoćnica u svim nevoljama. Njoj se molimo, po njen pokrov i omofor pribegavamo u svakoj prilici i kada smo u nevolji, opasnosti, i oni koji su u bolesti, u siromaštvu, u oskudici, oni se mole Presvetoj Bogorodici, a ona je naša zaštitnica i ona moli Sina svoga da nam oprosti naše grehe i da nam podari onu slavu koja nam je data prilikom stvaranja, da budemo nosioci blagodati Božije, jer smo stvoreni po liku i po podobi u Božijem. Neka bi Presveta Bogorodica zaštitila ovaj grad i sve koji žive u ovom gradu i koji se njoj mole za pomoć, da nam ona podari miran život, blagorastvorenje vazduha, plodova zemaljskih, ali nada sve Presveta Bogorodica da nam podari večni život u Carstvu Hristovom. Ovaj ovde život ima vrednosti ako mi iz ovog života budemo prešli u onaj večni, lepši život u Carstvu Nebeskom. Zato nam je potrebna pomoć Presvete Bogorodice. Zato nju slavimo, njoj pevamo, svi naraštaji. Toliko ima ikona koje su proplakale, jer Majka Božija, ona štiti sve ljude koji su pod njenim omoforom, naročito one u nevolji, siročiće, one koji su u ratovima, koji su u opasnostima. Presveta Bogorodica je stalno sa njima i ona ih spasava i izbavlja od svih opasnosti. Neka srećan današnji praznik, današnji dan, da nas Gospod sve obdari nebozemnim darovima, molitvama prečiste Bogorodice, Majke Hrista, Boga našeg, koje slava neka je u vekove vekova. Amin.